2. Sadržaj časopisa Zvučna revija broj 461 za jun 2020. godine. 1. Najava časopisa. 2. Sadržaj časopisa Zvučna revija broj 461 za jun 2020. godine. 1. Tifloskop. 3. Aktuelnosti u Savezu slijepi Crne Gore za mjesec jun 2020. godine. 4. Projekat Audio poezija nakon dva mjeseca postojanja. 5. Održana treća redovna sjednica organizacije slijepih za Berane, Andrijevicu, Plav i Rožaje. 6. U junskom fokusu organizacije slijepih za Bar i Ulcinj. 7. Učešće osoba oštećenog vida u političkom i javnom životu. 2. Društvo i ekonomija. 8. Izbor i odluka. 9. Novi rebalans i manje plate nakon izbora. 10. Od Nikšićke do Budvanske žute grede. 11. Šta će ti stanovništvo kada ti crkne ekonomija? 12. Vječnost Bese u susret 50. godišnjici ukidanja krvne osvete u Malesiji. 3. Region i svijet. 13. Crna Amerika i Evropa. 14. Klinička smrt Petooktobarske republike. 15. 75 godina pobjede nad fašizmom. 16. Stotine umrlo u nehumanim uslovima. 17. Kina nema alternativu. 4. Medicina i zdravlje. 18. Anksioznost može da ometa svakodnevni, ali i noćni život. 19. Kako bakterije utiču na raspoloženje. 20. Mislili smo da je samo respiratorna bolest. 21. Mutacija mogla da učini koronavirus infektivnijim. 5. Književnost i oko nje. 22. Derviš i smrt. 23. Putovanje po besmislu. 24. Slabost leži ispod veličine. 25. Zločin i kazna, kratka analiza jednog od najznačajnijih dela Dostojevskog. 26. Izabrane anegdote iz knjige Golub je moj drug, zabilježila Žana Đačić. 27. Radio drama, bili smo u Europi, audio prilog. 28. Ljubavni roman, Beskrajni horizonti, prvi dio. 6. Kultura. 29. Mitovi i stvarnost. 30. Odnos mita i logosa. 31. Sanjaju li androidi električne ovce? 32. Budućnost golotinje, antropološki diskurs, audio prilog. 7. Nauka i tehnika. 33. Evolucija homo sapiensa i migracije iz Afrike, audio prilog. 34. Bijelo zlato i nezaustavljivi rast alternativnog mlijeka, audio prilog. 8. Sport i šah. 35. Roland Garros će se igrati uz prisustvo gledalaca. 9. Zanimljivosti. 36. Downing Street. 37. Učenici škole za slijepe Royal Blind među prvima u svijetu igrali su se Lego kockama s brajevim oznakama. 10. Humor i zabava. 38. Aforizmi. 11. Na podijumu. 39. Došla Drina od brijega do brijega, pjeva Ajd Husrep. 40. Odjava časopisa. 12. Dodatak. Mirovna konferencija 1919. i svijet zasnovan na njoj, treći dio. Starost i starenje. Pandemija i etika.